prvostepeni privredni sudovi su u 2016. godini savladali priliv sa 109,40%. U istom procentu je priliv savladao i privredni apelacioni sud. Sudije privrednih sudova su rešile prosječno mesečno oko 52-53 predmeta. Sudije privrednog apelacionog preko 32 predmeta. To je znatno više nego što je norma sudijska. Najveći broj nerešenih starih predmeta je u postupku izvršenja. Bilo u prvostepenim sudovima i tako i u redovnim sudovima i u privrednim sudovima. Normalno to nije slučaj sa privrednim apelacionim sudom, jer privredni apelacioni sud ne sprovodi izvršne postupke i samo odlučuje po žalbama. Razlog jeste pre svega nedostatak imovine dužnika. Dužnici nemaju sredstava da izmire obaveze. Traži se izvršenje na novčanim sredstvima. Tekući računi privrednih subjekata, preduzetnika su blokirani. To su dugogodišnje blokade, to nije blokada od nekoliko dana. To su blokade koje traju 6 meseci, godinu dana, pa čak i više.